oko nekih posebnih tačaka. Analizirali smo, dakle, ekonomsku situaciju, mogućnosti i mjere koje trebamo poduzeti, razgovarat ćemo dalje o tome. Ali ono što je meni ovdje važno danas da s vama podijelim jeste potreba da se referira na jučerašnji sastanak u okviru NATO-a, gdje je Bosna i Hercegovina tretirana kao zemlja koju navodno treba pomoći u pogledu zaštite od eventualne agresije, ili kako on to smatraju, Rusije, u nekom drugom smislu. Dakle, ono što je veoma jasno, da Bosna i Hercegovina nije ugrožena ni od strane Rusije, ni od bilo koga, i da je to čista politička ocjena i samog NATO-a. Mi smo to primili po znanju i vjerujem da apsolutno ljudi koji su ime te alijance, kao i oni koji nisu, koji su ime Evropske unije ovdje, kao što je EUFOR, su veoma jasno govorili da Bosna i Hercegovina nema bezbednostnih izazova i da u Bosni i Hercegovini ne prijeti nikakva eskalacija bilo kakvog nasilja. Nakon tih izjava nikada nisu dali druge izjave koje bi bile drukčije, pa se čudim sam odakle, ako to samo nije potreba da se dodatno ovdje situacija na neki način skreće pažnju na tu situaciju, apsolutno nije bilo potrebno za tako zaključak. Ali oni mogu da zaključuju, ja sam želim da kažem da Bosna i Hercegovina ne prijeti nikakva opasnost, niti ima bilo kakvih naznaka da bi se to moglo da desi. Ono što je važno, Republika Srpska u pogledu tog sukoba Rusije i Ukrajine ostaje neutralna. Kao takva i neutralna, ona ne može da se opredjeljuje ni za jednu stranu. Ono što mi želimo da kažemo i govorimo uporno jeste da bi trebalo zadržati, odnosno okončati rat što je prije moguće. Da svi oni koji su počinili na bilo koje strane, bilo kakav zločin, treba da budu privedeni sudom i zato odgovaraju. I kao takav neutralna stav, odnosno i potreba da se poštuje u okviru međunarodno priznate granice koje Ukrajina ima kao članica Ujedinjenih nacija, apsolutno je ono što smo mi ranije saopštavali i prema čemu ostaje. U posljednje vrijeme vidimo značajno izražene zahtjeve da se Bosna i Hercegovina prikloni već nekim ranije uvedenim sankcijama. Mi to ne možemo da učinimo zato što je Republika Srpska, a time i Bosna i Hercegovina, jer drugačije nije ni odlučeno, nije donijela nikakvu odluku. Bosna i Hercegovina nije, dakle, donijela nikakvu odluku i vezano za Ukrajinu. Ono što se je moglo čuti u javnosti bilo je vezano za ranije neke odluke 14. godine koje ne odgovaraju ovoj aktualnoj situaciji. Prema tome i ne mogu da budu validne. A pošto nismo odlučivali, onda ne postoji nikakav stav. I onda je logično da se kaže da je to neutralna pozicija i neutralan stav. Mi ćemo nastaviti s tim. Mi ne možemo da damo bilo kakvu saglasnost iz Republike Srpske da se uvode sankcije ili da se priključimo bilo kakvim sankcijama protiv bilo koga. I ne želimo da nas tretiraju kao nekoga ko bi nekim pritiscima mogao da u tom pogledu podlegne. Ja sam želim da kažem da se to neće desiti. Bar dok mi sjedimo ovdje. Ili ja. U svakom slučaju, želim još nešto da kažem. Duboko sam razočaran informacijama vezano za ubistvo načelnika policije u Prijedoru, gdje je policija učinila napore da privede određeno sumnjičenje za koje su prezentovani dokazi tužilaštvu u Prijedoru i koje je oslobodilo i pustilo na slobodu te osumnjičene lica. Policija koja je potpuno uvjerena da je na pravom tragu toga svega, ta lica koja još nisi bili izašli iz tužilaštva iz pritvora, odmah je uhapsila i tražila specijalno tužilaštva Republike Srpske da provede odmah dodatnu istragu i odredi pritvor. Specijalno tužilaštvo nije reagovalo, onda se zatražila intervencija tužilaštva Bosne i Hercegovine i postupajući tužilac je odredio pritvor do lica jer je smatrao da su dovoljni dokazi. Za mene je poražavajuće da tužilac Prijedor nije našao u argumentima koje je policija predočila i specijalno tužilaštvo Republike Srpske da nisu našli dovoljno razloga za učešće u borbi protiv takvih opasnih tipova koji u ovom slučaju ubijaju policajce. Time su se solidarisali sa ovim zločincima i onim koji imaju namjeru tako nešto da urade. Rekli su im da imaju njihovu podršku i to je za mene poražavajuće. Tražim da u narednom i tražit ću da u narednom vremenu se veoma jasno utvrdi odgovornost tužilaštva u Prijedoru i specijalno tužilaštvo vezano za taj slučaj, ali je neprihvatljivo, da u toku gotovo istog dana tužilac u Prijedoru to odbije
tužilaštvo specijalno odbije da postupa po tome, da tužioc tužilaštva BiH iz razloga prihvatanja argumentacije ta ista lica odredi pritvor i istragu protiv njih. Moram da kažem da je krahiralo celokupno pravosuđe na tom nepostupanju tužioca, za koje postoje različite informacije u Prijedoru, o bliskosti sa različitim sa ljudima iz tog grada. Tako da sam kao čovjek i kao evo, predsjednik potpuno razočaran činjenicom da postoje takvi tužioci koji čak i u trenutku kada organizovani kriminal, odnosno ljudi iz te sive zone ili zone kriminala ubijaju policijskog službenika, da nisu spremni da dijele, da dijele napore da se dođe do krivice. Biće zanimljivo ukoliko se dokaže, mene policajci uvjeravaju da će dokazati da su upravo ta lica umiješana u narudžbu i izvršenje krivičnog djela ubistva načelnika kriminalne policije u Prijedoru. To je ono što mi stalno govorim, da je otuđeni centri moći, da su zlokobni centri moći u okviru pravosuđa. Želim da kažem da tamo znam i dosta dobrih ljudi, ali ovdje se radi o tome što je jedna pobotnica koja funkcioniše između tih otuđeni koji nikome ništa ne odgovaraju, onog trenutka kad se imenuju, oni su nedostupni za bilo kakve javne odgovornosti u tom pogledu. I ovo društvo će morati da se brani od takvih. Mi ćemo iduće sedmice analizirati i poduzeti određene mjere iz naše nadležnosti. Ovaj narod nema namjeru da plaća takva tužilaštva i takve sudove. Tražimo da zaštite javni moral, da zaštite javne slobode, da zaštite policijske službenike, a to mogu samo brzim i efikasnim radom i energičnim sankcijama koje treba da izreku. A ovo je što je uradio tužilac u Prijedoru, pa čak i da je i da se pokaže da ta lica nisu odgovorna za ovo djelo. On je morao da sarađuje s policijom i da nije samo njegovo uvjerenje da li nešto treba ili ne treba da učini. Razgovarao sam sa mnogo policijskih službenika, o stanju policije tako da naprosto svi oni traže brzu akciju i spremni su na tome da rade. Ali isto tako su rekli da mnoge njihove akcije protiv kriminala na ovom prostoru padaju zato što nemaju adekvatnu saradnju tužilaštava. A opet, kao što sam malo prije rekao, ovaj narod, ovaj budžet Republike Srpske plaća takve i oni su na plati javnih sredstava Republike Srpske. Razmislit ćemo da li ćemo više to da plaćamo. I spremni smo da rigorozno se uputimo u borbu protiv takvih, pogotovo u javnim institucijama, kakve su narod tužilaštva i policija. Želim da upoznam javnost ili da je posjetim da samo prije nekoliko mjeseci policija širokim akcijama koje provodi protiv takve vrste kriminala, pogotovo narko, privela nekoliko grupa i pojedinaca koji su učestvovali u tom. I policija nema ni jedne dileme da treba da se obračuna s tim. Ali ako nema pratnje u svim sistemima, u svim dijelovima sistema, onda naravno i dostane ta borba. Izvolite. Samo možete da se javite, prvo predstavite se. Dragana Pantić, ATV, Crnogorski portal objavio je kako NATO priprema akciju da vas prati prema više slobode. Imate li kakva saznanja o tome da se učinu? Ne vjerujem da sam ja baš takva zvijerka da bi on to tako radili, ali vidim da je to poprimno značajno pažnje. Prvi poziv jutros koji mi je stigao na moj telefon, kad sam se uključio, bio od moje majke koja je veoma uznemirena tim, ali sam morao da upotrebim nekoliko sati jutra da to na neki način njoj objasnim o čemu se radi. Interesantno, mene sad već na neki način može da zabrine činjenice da iz NATO-a nema takvih demanta, takve informacije, ali u svakom slučaju što da radim. Da vam pravo kažem, nisam to ni pročito, ne znam šta je suština, ali čujem da je nešto će NATO poduzeti protiv mene. Mislim da NATO nije spao na to. Ali vidjet ću. Ništa nije sigurno u ovom svijetu danas. Izvolite. Milović Zarca, BiH televizija. Kako komentarišete trenutnu situaciju na Radio televiziji Bosne i Hercegovine s obzirom na to da je poslovno direktor juče objavio da je program pred gašenjem? Šta da je? Program pred gašenjem. Što se mene tiče, treba ugasiti, vam novinaru iz Republike Srpske
garantujemo poslove u našim ovim, u našim ovim javnim servisima. Dakle, ako ne mogu, to je jedna patnja godinama koja ne može nikako da bude riješena. To je ničije. Osim ovih sa zapada koji žele da to nametnu kao, kao naše. A to mi to neće. I nije se pokazalo. I logično je, ako izbacite sve srpske predstavnike, novinare, i ako tamo uređujete taj program, najbolje da se vidi ti međunarodna istraživanja javnog mijenja, pa ćete vidjeti da je minimalan procenat ljudi koji to gledaju u Republici Srpskoj. To je poradno za jedni tako. Naravno, neće vam dati da se to ugasi. Ali to govori o tome da apsolutno, apsolutno nešto što se nasilu drži godinama, da ne mogu da da nikakav rezultat. Poštujem sve profesionalce, poštujem i vas koji radite u javnom servisu, koji se zove Televizija Bosne i Hercegovine, a kao čovjek koji predstavljam ovdje ljude iz Republike Srpske, spreman sam da obezbedim vašu sigurnost kroz angažman. Kako sam rekao. Evo, ako može, Mladen Ljubić, ima jedan uvez zahtjev za biti članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji, ali ne i reformski zahtjev koji je izrazni za nekako. Što mene pitaš, nisam ja pod parol doma. Mislim kao lider. Sve je rečeno. Tamo mi imamo naš. Tamo je delegacija ispred Republike Srpske koja ima 5 ljudi i oni su shodno odlukama Narodne skupštine postupali i to je nova praksa koju ćemo uvesti do kraja se pridržavati, sam to mogu da kažem. Imam još jedno pitanje, kako komentarišete to što je Bratislav Vikić, bivši komentarišem da je bio danas sa Vjerovatno. Pa da je profesor vraćen, onda smo se zapitali na koji način se to radi. Nažalost, to radi služba za strance, čiji je direktor Srbin koji je u nekim tjesnim vezama sa Mirkom Šarovićem, mislim da je nekim kumorskim ili nekim drugim, i da je on taj koji je odlučio o tome. Kao član predsjedništva nisam upoznat. Ni danas ne znam kako to rade i zašto to rade i kako je moguće da to ušte rade. I to nikada ne smije da bude samo pravo jednog pojedinca, bez obzira na formalnu funkciju koju obavlja. I sistem koji ne postoji u Bosni i Hercegovini dozvoljava upravo tako volontarizam, da se pojedinci mogu na takav način iskazivati ili dodvoravati. To su prije svega zahtjevi ovih muslimana u Sarajevu koji to traže. Mislim da profesor Ković, a ni ovaj gospodin kojom govorite, apsolutno nisu pretnja nikakvoj bezbednosti. Bezbednosti u Bosni i Hercegovini i da zato nije bilo potrebno da se vrati. Hvala. Hvala.